Pozdrav svima, ovo je 10 najmnogoljudnijih gradova, to jest gradova sa najvećim brojem stanovnika. Ljudska populacija se na našoj planeti povećava vrtoglavom brzinom. Migracija stanovništva iz nerazvijenih siromašnijih oblasti gradove dovela je do toga da se u nekim gradovima nalazi preko 20 miliona stanovnika. Ne začuđava ni podatak da 7 od 10 gradova je iz Azije, a koji je od njih najveći, saznaćete u nastavku. Na 10. mjestu se nalazi Šangaj u Kini. 19,4 miliona stanovnika. Grad pretjeranosti i kontrasta. Dom za gotovo 20 miliona ljudi. Šangaj je metropola koja se i bukvalno mijenja pred vašim očima. Šangaj je poznat i po nekim od najviših oblakodira na svijetu. Kada je vedro, panoramski pogled je nevjerovatan. Odavde čak i najviše zgrade u Šangaju izgledaju nisko. Manila, Filipini. Broj stanovnika je 19,6 miliona. Ovaj grad i luka se nalaze na ostrvu Luzon, na istočnoj obali istoimenog zaliva, na južnom Kineskom moru. Grad ima 19,6 miliona stanovnika i drugi je po veličini na Filipinima poslije Kezone. Grad ima međunarodni aerodrom, nekoliko univerziteta, od kojih je najstariji Santo Tomas osnovan 1611. godine. São Paulo, Brazil. Ima 20,9 miliona stanovnika. São Paulo je najnaseljeniji grad u Južnoj Americi i najveći u Brazilu, podrazumijeva se. U gradu živi gotovo 21 milion stanovnika. Zbog tolikog broja stanovnika, São Paulo ima najveće probleme sa gužvama u saobraćaju na svijetu. Zbog ogromnih gužvi na ulicama grada, bogati stanovnici São Paula se odlučuju na iznajmljivanje helikoptera, prenosi BBC. New York City, Sjedinjene Američke Države. 22,2 miliona stanovnika. Sa skoro 23 miliona stanovnika, New York City je najveći grad u Sjedinjenim Američkim Državama. Nadimak grada je Big Apple ili Velika jabuka. Manhattan, Bronx, Brooklyn, Queens i Staten Island čine metropolijansko područje New Yorka koje spada u gospodarski najznačajnije regije svijeta. U gradu se nalaze brojne arhitekturne znamenitosti. Preko 500 galerija, 150 muzeja i više od 100 kazališta i više od 17.000 restorana. Mumbai, Indija. 22,8 miliona stanovnika. Ime Bombaj je portugalskog porijekla. Portugalci su ga nazvali Bombahija ili Lijepi zaliv. Kada se portugalska princeza udala 1661. godine za Charlesa II., Englezi su cijelom arhipelagu na kojem se danas nalazi ovaj veliki grad dali ime Bombaj, a danas ga mnogi zovu Mumbai. New Delhi, Indija. 23,2 miliona stanovnika. New Delhi je glavni grad Indije te se smatra upravnim i kulturnim središtem. To je grad sa svojom hiljadugodišnjom povješću i mnogim znamenitostima. Delhi se nalazi na obalama rijeke Jamune na rubu doline Gangesa. Mexico City, Mexico. 23,4 miliona stanovnika. Država Meksiko je dobila ime po svom glavnom gradu, a ne obratno. Mexico City je najveći grad u Meksiku i njegovo je kulturno i gospodarsko središte. Glavni grad Azteka, Tenochtitlan, je 1500. godine bio najveći grad na svijetu sa skoro 350.000 stanovnika. Mexico City je izgrađena ruševinama Tenochtitlana. Guangzhou, Kina. 24,2 miliona stanovnika. Guangzhou je glavni grad kineske provincije
Guangdong. Nalazi se na jugu Kine na zaljevu koji je poznat pod imenom Biserna rijeka. Nalazi se u blizini Hong Konga. Seul, Južna Koreja, 24,4 miliona stanovnika. Seul je glavni i najveći grad u Južnoj Koreji. Osim toga što je zaista veliki, obuhvaća dosta veliko područje, Seul se smatra ekonomskim, političkim i kulturnim središtem Južne Koreje. Tokio, Japan. 35,5 miliona stanovnika. Tokio je predivan i nevjerovatno zanimljiv grad. Tu nijedan dio grada ne liči na drugi. Osnovan je u 12. vijeku pod imenom Edo. Doslovni prijevod imena Tokio znači istočni grad. Tokijski Disneyland je prvi Disneyev zabavni park van granica SAD-a, a u njemu je zaposleno više od 20.000 ljudi. Također spada među najposjećenije gradove svijeta. I nadam se da vam se ovaj video dopao, da ste naučili nešto i da ste uživali. Ako jeste, obavezno lajkujte, šerujte, komentarišite i subscribeujte moj kanal. Ćao!